činjenica s kojom se teško mirimo. Zašto je ta pomoć lider partnerstvima došla tek u ovoj godini? Trebala je doći na početku provedbe lidera. Ali eto, oni su je dobili tek sada, znači period pripreme skraćen je, uskraćene su 3 godine, a partnerstvo je i proces sazrijevanja i proces učenja. Nije to samo formiranje, osnivanje, uzmi lovu i troši. Evo, iz toga ovo je moj zadnji slajd, čini mi se naša očekivanja i naše bojazni. Dakle, kompleksnost provedbe. Slabo smo pripremljeni, ovdje se čulo u više navrata, nedostatna koordiniranost, nedostatna organizacija, naprosto nemamo tu kulturu, nismo ju u stanju smoći. IPARD se provodio do duše u nekakvom, u nekakvoj razmjeni ili prikupljanju mišljenja i inputa drugih ministarstava, ne samo ministarstva poljoprivrede, ali sve je to bila jedna relativno formalna razmjena mišljenja. Nije to bio kreativni proces koji je isfiltrirao najbolje moguće odrednice. Zatim, jedan veliki problem je i dalje ta pretežnost Ministarstva poljoprivrede, pretežna usmjerenost na poljoprivredu i šumarstvo, niska razina razumijevanja razvoja uopće, pa onda i ruralnog razvoja. Istraženost područja je nedovoljna. Tu spada i ovo pitanje koje je docent Lukić apostrofirao. Ne znamo što je to ruralni prostor, slabo ga razumijemo, on je silno raznolik. U analizi provedbe IPARD-a vidjeli smo koliko je nedostajalo čak i ono elementarno regionalno razumijevanje, čak i u ovoj najzastupljenijoj kategoriji poljoprivrede i šumarstva. Recimo, razumijevanje potrebe nekakvog poljoprivrednog dobra na otoku u Dalmaciji ili ovdje u Slavoniji. To su drukčije kategorije, drukčije veličine, drukčije potrebe. Kad se to planira u Zagrebu, onda je to sve isto, pa neko ostaje prikraćen. Poslije plaćamo da nismo potrošili ili iskoristili novac ili smo ga loše iskoristili. Nedovoljna istraženost, već sam rekla, tu naprosto vratit ću se na ovaj kriterij 150 stanovnika po kilometru kvadratnom, on nama ništa ne govori, mi smo svi ispod toga, na bilo kojoj razini, osim Zagreba, naravno, koji strši, koji je Lukić apostrofirao, sve ostalo je zahtjeva puno, puno finije mehanizme diferencijacije istraživanja, samo u tom osnovnom aspektu, da ne govorimo one druge, pitanje starenja, pitanje odljeva, pitanje najgore i najkritičnije pitanje, ko odlazi? Ne samo da opušćuju ta naša ruralna područja, nego odlaze oni najsposobniji, oni najaktivniji, oni najbolji. Dakle, tek osnovana lider partnerstva, ponovit ću, greškom osnovana tek nedavno, a jedan dio, 12 partnerstava je tek u procesu kandidiranja, odnosno izbora, pa će biti osnovani. Na kraju godine imat ćemo 42 lider partnerstva ili LAG-a i oni su tek na početku učenja, tek na početku procesa. A pred nama je 9 milijuna eura godišnje samo za tu mjeru. To možda i ne zvuči puno, ali pazite, to nisu investicijski projekti. To je izrada i provedba strategija LAG-ova. Dakle, da završim sa nekakvim apelom i na kolege arhitekte. Lokalni razvoj čeka, traži stručnjake. Lokalne zajednice ih nemaju. Najgore bi bilo da ne samo da novac ne iskoristimo, na što upozoravaju glasovi iz vlade, nećemo iskoristiti. Da, vrlo vjerojatno nećemo sve iskoristiti, ali još gore bi bilo možda da krivo iskoristimo. Treba nam pameti, treba znanja, znanja su u centrima, znanja nisu dole. Treba ponuditi ruku, treba otići, treba pomoći. I to je to, hvala vam. Evo, hvala lijepa. Zapravo ću se referirati samo na jednu slabost našu kad je riječ o ruralnim područjima. Ovo što je Višnja izlagala asociralo me na Poljsku, koja je ulazak u Europsku uniju dočekala sa 11.000 osposobljenih mladih ljudi za aplikacije na europske projekte. Samo paralela s nama. Između ostaloga, najavljujem sljedeću predavačicu, gospođu Bilušić,
koja će reći nešto o pejzažu, dakle o formalnim fizionomskim obilježjima ruralnih područja koji su različiti, a koji su jedan od elemenata vrednovanja tih prostora u kontekstu turizma. Hoćete ovaj mikrofon ili? Ne, ovako ću, mislim da mi je ovo u redu. Dobar dan svima. Ja ovdje dolazim u ime udruge, nevladine udruge Ekovast, dakle udruge koja se bavi baštinom malih gradova i sela, tako da ću u ovom kratkom osvrtu, ja sam napravila vrlo ciljano kratak osvrt od 6 minuta i nastojat ću ukratko izložiti što zapravo znači ruralni prostor iz diskursa krajolika. Krajolika na način na koji je definiran u Europskoj konvenciji o krajoliku, odnosno kak je kod nas prevedena konvencija o europskim krajobrazima. Svjesni smo da u Hrvatskoj ne postoji termin kojim bi bio određen pojam ruralnog prostora, kojim se, na primjer u Engleskoj, to se područje naziva countryside, u Sloveniji podeželje. Čuli smo već do sada da je to više značan multifunkcionalan heterogen prostor, no međutim u našem administrativnom sustavu uglavnom pripada nadležnosti poljoprivrede. Određenje ruralnih područja kao izvan gradskih, dakle područja koja se nalaze izvan teritorija velikih i srednjih gradova, dakle više manje to je cjelokupni teritorij Hrvatske koji nije pokriven urbanizacijom. Jedno od njegovih glavnih određenja, dakle, je i prostorno-morfološko, što nas zapravo kao arhitekte i najviše zanima, dakle, prostorno-morfološko i identitetsko. Dakle, to je prostor koji je stvoren među djelovanjem čovjeka i njegovog prirodnog okruženja. Dakle, to je ruralni krajolik koji pri tome podrazumijeva sintezu topografije, vegetacijskog pokrova, načina korištenja zemljišta, organizacije prostora, uzoraka naselja i neizgrađenih površina, te društvenih i kulturnih procesa kojima je on oblikovan. Izgled ruralnog krajolika, dakle, određuju tipovi i vrste naselja, seoskih i malih gradova, nekadašnjih trgovišta, šumskih i poljodjelskih površina koji odražavaju tradicije, tehnologije, znanja i vještine ljudi koji su ga tijekom povijesti mijenjali i prilagođavali svojim potrebama. Stoga ruralna područja u Hrvatskoj uglavnom pripadaju organski i spontano razvijanim krajolicima stvaranih stoljećima, a na pojedinim mjestima čak i tisućljećima. I mnoga od tih područja imaju vrijednost kulturne baštine. Hrvatski teritorij je tako primjer raznolikih tipova ruralnih krajolika koji se protežu od panonske ravnice. Ja mislim da mi slajdovi... Ne, slajdovi su... Da, nisam ni pogledala, ispričavam se. Toliko sam se fokusirala da ne trošim vrijeme, a sad je tehnika. Da. Dakle, na ovih nekoliko slajdova ja ih mogu sad onda odvrtiti, ali oni su bili tempirani da ostanem točno na 6 minuta, ali evo, sad ćemo malo. Dakle, raznolikost hrvatskih krajolika određena je njihovom geomorfološkom pripadnošću. Dakle, krajolici su sinteza čovjekovih djelatnosti i ljudskim i prirodnih okolnosti topografije. Stoga ruralna područja u Hrvatskoj, dakle kao ruralni krajolici, mnoga od njih imaju vrijednost baštine. Zapravo, raznolikost hrvatskih ruralnih područja na neki način predstavlja i naš prostorni identitet koji je u mnogim slučajevima i do danas nedovoljno prepoznat, nedovoljno afirmiran i nedovoljno artikuliran i u prostorno-planerskoj i arhitektonskoj djelatnosti. Naša ruralna područja su s jedne strane i antologijski primjeri građevno artikuliranog prostora. U našim ruralnim prostorima sagledavamo povijesne gradiće, primjerice istarske gradiće koji su vrhunac sinteze graditeljske baštine i teritorija iz kojeg su ponikli. Dakle, sinteza i logična povezanost tla i načina gradnje.
Osim spontano nastalih srednjovjekovnih gradića, veliko i bitno obilježje naših prostora su i planirani gradovi od srednjeg vijeka, renesanse pa do najnovijeg vremena. Ruralni krajolici primjeri su povezanosti dakle, tla i načina gradnje, graditeljskih oblika i takozvanih landmark u prostoru. Raznoliki tipovi gradnje od panonskog kruga, drvene arhitekture pa do kamene gradnje mediteranskog podneblja koju karakterizira sinteza i sklad graditeljskih oblika te zapravo sinteza poljodjelskog korištenja tla. Oni, dakle, poljodjelski krajolici, odnosno agrarni krajolici, primjer su obrade tla kojim je nastala nova pejsažna vrijednost, među kojima su najvrijedniji i najpoznatiji terasasti krajolici mediteranskog priobalja i otoka, posebice vinogradi i maslinici koji su zapravo svojim formama stvorili gotovo land art u prostoru. Kontinentalna područja također obiluju izuzetno slikovitim i prepoznatljivim brežuljkastim i prigorskim područjima sa vinogradarskim krajolicima koji također jesu zapravo tradicija gradnje od srednjeg vijeka, odnosno tradicija korištenja prostora od srednjeg vijeka do danas. Bogatstvo i raznolikost hrvatskog ruralnog teritorija zapravo je sinteza prirode i čovjekovih ruku. No međutim, ti krajolici jesu svjedočanstva čovjekovog odnosa prema vlastitim prostornim vrijednostima i oni ne govore samo o našoj povijesti, već ukazuju na visoku kulturološku razinu toga identiteta. Međutim, najočuvaniji i najvrijedniji krajolici i naselja prepušteni su propadanju, napuštanju naselja i zapravo napuštanju i nestanku stanovništva. S druge strane, krajolici uz velike gradove i krajolici uz obalno područje su pod pritiscima nove velike gradnje. I upravo ta dihotomija povijesnih vrijednosti i budućeg razvoja bila je tema niza konferencija, odnosno tri stručne konferencije koje je održala Hrvatska sekcija Ekovasta, upravo apelirajući na stručnu svijest i na potrebu prepoznavanja vrijednosti ruralnih prostora u kojima se nalaze povijesni gradovi, možemo reći povijesni gradići, zapušteni, njihove povijesne jezgre se ne održavaju i ne obnavljaju, a ruralni krajolici koji ih okružuju više manje se zapuštaju ili se ne održavaju u dovoljnoj mjeri. Dakle, resursi ruralne baštine, krajolika, vernakularne, etnografske baštine malih gradova još uvijek su nedovoljno prepoznati i nedovoljno vrednovani u gospodarskom smislu kao nekakav potencijal budućeg razvoja. Stoga su i zaključci navedena tri skupa koja su ovdje predstavljena, upravo ti da je potreban jedan novi pristup, potrebne su nove politike prema ruralnim područjima i to ne samo sektorski jednodimenzionalno, već je potrebno uključiti međusektorsku suradnju, intersektorske grupe i u svakom slučaju potrebna je znatno veća uloga prostornog planiranja. O temama prostornog planiranja i odnosa prema ruralnom prostoru i zašto se zapravo u suvremenom razdoblju događaju gubici identiteta i globalizacija nanosi često puta i štete i svjesne štete tom ruralnom prostoru, možemo govoriti tijekom diskusije, jer mislim da je to dosta bitna arhitektonska tema. Hvala. Isprike zbog tehničkih problema. Dobro, hvala lijepa i s moje strane. Evo, vi ste me podsjetili na jednu lijepu misao koju je uopćila naša kolegica, profesorica geografije Snježana Musa, koju je kolega Lukić istakao kao moto svoje knjige, ali stvarno je sjajna i ja ću vam je reći.
ruralni prostor najintimniji je dio prostora svake države. Iz njega se doista vidi kakvi jesmo. Točka. Turisti kojima nudimo obiteljsku srebrninu i atrakcije moraju doputovati do tih destinacija i savršeno vide iz depopulacijskog krajolika kakvi mi doista jesmo. Od 3 hektara obradivih površina samo je jedan u funkciji obrađen, 2 su prepuštena. Dakle, zapuštenost, nemar. O tome da ruralni prostor treba kompleksno planirati, usmjeravati njegov razvoj, govorit će nam sa arhitektonskog stajališta kolegica Jasna Krančević. Izvolite. Hvala profesora Pejnović. Ja bih samo htjela na početku pitati baš ovo što je profesor Pejnović rekao, da je ruralni prostor taj naš jedan intimni prostor. I zato zapravo se možemo pitati od kada počinje pridavanje važnosti tom ruralnom prostoru. I vidimo ono što i mi sami znamo, da je to još od antičkih vremena što je čitljivo na našem prostoru. Isto tako kada se pitamo da li postoji zakonska regulativa o ruralnom prostoru i o planiranju ruralnog prostora, vidimo da je ona itekako stara. Zapravo, čitamo ih iz srednjovjekovnih urbara, pa čak čitamo zakon o šumarstvu, poljoprivrednim površinama iz 1700 i neke godine, znači 18. stoljeće, kada su prevedeni na hrvatski sa njemačkog jezika zakoni koji uređuju taj naš prostor, da je on prepoznatljiv, da taj ima svoj identitet. Zapravo, gdje su regulirane prava i obaveze. Poljoprivredne površine ne mogu se samo koristiti za eksploataciju, nego zapravo i one nama služe da mi živimo. Isto tako možemo se pitati kakav je naš odnos prema ruralnom prostoru, da li mi otkrivamo sada nešto novo ili je to nešto staro. I zaključimo zapravo možda da smo mi uslijed ove naše urbanizacije izgubili taj odnos prema ruralnom prostoru, prema čitanju tog ruralnog prostora i što mi od njega možemo dobiti. Ruralni prostor je od uvijek bio egzistencijalne prirode. Zapravo jer smo se od njega svih mi hranili, zapravo da bi on taj mogao biti živjeti. I zapravo možemo se pitati od kada je ta šira javnost, da tako kažem, šira javnost zainteresirana za ruralni prostor i zato je ovo moto ovog kongresa je zapravo manifest grupe Zemlja, kada se kaže da treba živjeti životom svog doba, da treba stvarati u duhu svog vremena i da savremeni život prožet je socijalnim idejama i pitanjima kolektiva su dominantna. Zapravo, kada imamo nekakve prostorne planove ili regulacijske planove za naš ruralni prostor? Ovo je regulacijski plan Mrkoplja iz 1753. godine. Dok pogledate prema gore, ima lijepo pročelja, znači kako će izgledati naselje, zašto je taj plan rađen? Rađen je zato da se omogući trgovina između Slavonije i mora, da se može raštrkana naselja, da se linijski izgrade, znači da se može kontrolirati promet, da divljaci ne dolaze sa šume i ometaju trgovački promet. I zapravo s tom svrhom izrađen je taj prostorni plan. Znači prije 260 godina postojala je isti način, zapravo ne vidimo nikakvu razliku. Kada bi cijeli plan taj izlistali, vidjeli bi da postoji detalj, osim što je formirana cesta, što su formirane javne zgrade, park, pošta, magazini, kovači itd. Detaljno su regulirani i odnosi za seljake koji su živjeli ovdje, a imali su oni neku svoju funkciju. Znači, možemo se stvarno pitati što se je promijenilo u odnosu ruralnog planiranja ili regulacijskog planiranja od prije 260 godina do danas. Ovo je nešto kasnije, znači prvi projekt za željezničku prugu, Josip Kajetan Knežić, jedno novo selo planirano koje nije realizirano, Bandino selo koje se trebalo zvati Carsko selo. Znači opet za promet
za promet žitarica, hrane i tako dalje, trebalo se izraditi nasipe na potocima, na rijekama, čak da tako kažem jedna modernistička, funkcionalistička šema naselja. Znači ovo je 1840. godina, znači još smo, eto. Sada dolazimo već nešto bliže, Drava, da tako kažem divlja rijeka, ovo je selo Brod, znači gdje je bio omogućen prelaz preko Drave i zbog Drava, kako je zbog svoje snage podrivala to selo Brod, jel da? Ona ga je jednostavno odnijela. I šta je država napravila? Država je otkupila zemljište, ne znam, vojska dala nekakve svoje površine i tako dalje, i opet je jedan, do duše geodeta, za sada poznato napravila selo Ferdinandovac. Drvene kuće i tako dalje, pravilna regulacija ulica, dva mala trga, crkva, ovaj središnji dio. Opet se možemo pitati što se je promijenilo u planiranju regulacijskom do danas. Nešto novije vrijeme, o čemu će kolegica pričati, Pustare, opet industrijska poljoprivredna proizvodnja, pravilna šema ulica, točno zoniranje gdje se šta radi, gdje se stanuje, gdje se odvijaju određene funkcije. Isto tako između dva svjetska rata, spajanje dva sela u Podravini, Novigrad Podravski i Virje. Znači, nije konurbacija, nego, profesore, kako bi to nazvali kad bi spajali dva sela? Konurzacija. Nakon drugog svjetskog rata želi se opet promijeniti prostorna struktura naseljenosti za u Lici između kao jedan od najteže postradalih područja u Hrvatskoj, ali takvih ima više, nešto ćemo kasnije vidjeti. Znači, kada se država želi promijeniti prostornu strukturu u Lici i radi se da se sela spoje na sele u novom selu, Divoselu pored Gospića. Znači koncentracija da imaju svi školu, vrtiće, sportske, rekreacijske namjene itd. Znači opet država želi utjecati na izgled ruralnih prostora. Ovo je bilo jedno isto tipizacija naselja kada se lokve žele po, da tako kažem, jednoj čisto geometrijskoj šemi organizirati, ali nije došlo do izvedbe takvih planova. Znači, ovo što smo rekli, egzistencija, uvijek je ruralni prostor bio taj prostor koji je bio egzistencija i zapravo što se danas traži od tog ruralnog prostora? Svi smo čuli da se traži održivost, konkurentnost, multifunkcionalnost. I sada je samo pitanje još, ako imamo tu građevinsku strukturu naselja, koliko sada još potrebna politika uređenja zemljišta, ne samo onih građevinskih područja, nego i poljoprivrednih područja. Zapravo ovdje se radi o jednom te istom geografskom prostoru, znači prostor Drave, znači Podravina, da li Mađarska ili s naše strane, i zapravo može se vidjeti različita politika prema poljoprivrednom zemljištu. Na mađarskoj strani su puno veće poljoprivredne površine, dok su sa naše gotovo mikroskopske čestice i pitanje je da li želimo tu očuvati tu jednu, da tako kažem, fini vez, to što bi rekao profesor doktor Kušen, tog našeg prostora ili želimo nešto promijeniti. Znači, pitanje je koliko država želi još nešto promijeniti na toj nekakvoj nacionalnoj, lokalnoj ili regionalnoj razini. Zapravo, kada bi samo još počeli od one najkraće definicije prostorno planiranje, optimalni raspored ljudi, dobara i djelatnosti, možemo se pitati da li u ovoj eri urbanizacije, da li nama ruralni prostor treba i kakav je naš odnos prema tom ruralnom prostoru. Da li smo zaboravili rurizam, koji smo nekada imali prije na našem fakultetu prije 60 godina, ili želimo nešto novo? I zapravo, samo bih htjela na kraju još reći, da zapravo
prostorni planovi ili regulacijski planovi, znači prostorni planovi kao usmjeravajući ili provedbeni dokumenti usvojeni od nadležnih tijela putem svojih regulativnih mjera, sigurno mogu doprinijeti razvoju ruralnog prostora, ali pri tome je važan prethodno jasno definiran odnos na nacionalnoj, regionalnoj i lokalnoj razini. Evo, hvala. Evo, hvala lijepa i vama. Zanimljivo je ovo bilo vidjeti usporedbu elemenata prostornog planiranja iz 18. stoljeća i dok ste pokazali ovaj slajd, prisjetio sam se jedne promocije prije nešto više od godinu dana, tema je bila Cetina. I tada je jedan od govornika rekao da su upravo dobili iz Beča originalni projekt mosta preko Cetine i obavijest da je istekla 100-godišnja garancija tom mostu. To je izazvalo grohot smijeha kod nas. Dakle, usporedite funkcioniranje države ovog specifičnog segmenta koji se tiče i nas, iz tog vremena i nas danas ovdje. Drugo pitanje je vrlo važno što ste spomenuli, ono je dijelom i jučer bilo tematizirano, što uopće s ruralnim prostorom? Ako više od polovica svih naselja u Hrvatskoj, kad je riječ o stupnju ostarilosti, ima tri najnepovoljnija tipa starosti. Krajnje duboku starost, izrazito duboku starost i duboku starost. Što će biti za 20 godina u tim naseljima? Odgovor je više nego jasan. Gangrena, da se slikovito izrazim, dakle odumiranje biološkog tkiva, taj proces nezadrživo nagriza naš ruralni prostor. To je važno zbog planiranja, zbog pogleda u budućnost i zato je svaki oblik aktiviranja, prepoznavanja potencijala tog prostora i njihovog aktiviranja dragocjen. Jedan od takvih oblika je vrednovanje pustara u turističkom kontekstu, pa ćemo čuti sada jedan lijep primjer. Eto, izvolite. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravim. Naime, za razliku od mojih prethodnika, meni pustare nisu predmet mog profesionalnog interesovanja, ali ih želim ovdje podijeliti neke fotografije, neke razmišljanja, jer se nadam da će pobuditi svijest, jer za razliku kako je profesor sada govorio, znači imamo problem generalno u ruralnom prostoru, ali pustare su, ako imate viziju ovoga što nam je govorio kolega Lukić na početku, znači mi imamo prostore koji odumiru, a koji su nama na svim ovim kartama po pokazateljima dobro izgledaju i dobro stoje. Ali evo, ja bi ovoga krenula. Znači, pustare generalno imate po prilici na umu da je prostor Baranje samo jedan manji dio, onaj dio koji je u Hrvatskoj je manji dio